Jasmin Imamović je političar, pravnik, književnik, gradonačelnik, a od sada i državni zastupnik. Zastupnik u državnom parlamentu. Dobro večer, gospodin Imamović. Dobro večer. Ovo je prvi televizijski intervju nakon što ste odlučili da više ne budete gradonačelnik Tuzle. Jeste. To je 22 godine, najduže u historiji Tuzle ste bili gradonačelnik. Mogli ste još i te dvije godine. Zašto ste to prekinuli? Pa smatram da je to najbolje i za Tuzlu i za mene. Procijenio sam da tim mojih saradnika je možda ponajbolji do sada i da taj tim može da podnese tu promjenu. Nagla je to promjena kad neko bude 22 godine pa ode. Velika je to promjena. Taj tim ima nekoliko jakih mojih prvih saradnika koji godinama rade zajedno sa mnom. Jedan od najjačih i najjači je recimo Zija Dugavić koji radi sa mnom 10 godina, doktor ekonomije. I mislim da taj tim može da sačuva ono što smo zajedno izgradili do sada i da stvara nove vrijednosti. Vrijeme je, zašto? Ove godine sam napunio 65 godina. Ovo je jedan težak menedžerski posao i vrijeme je da tu palicu prepustim nekome koji je mlađi. Smatram bar 15-20 godina mlađi. Konkretno moj kolega i saradnik Zija Dugavić. Ili ste strani? Da. Sada to je pitanje, dakle, procedura ide ovako. 3 mjeseca će on najvjerovatnije biti, jel tako, vršilac dužnosti, a onda se raspisuju izbori. Vanredni izbori, da. Vanredni. I već idu kandidature, već i Mirne Sajanović to uradio, vi već Zijada očigledno predlažete da bude, jel tako? Jeste, Zijad je prijedlog i moj i SDP, ali pazite, on je i prijedlog skoro svih vijećnika, različitih partija, klubova, za vršioca dužnosti. To da, a... Ko će se još kandidovati? Imate li neke informacije? Pa nemam te informacije. Nemam. Vrlo je bitno ko će biti gradonačelnik. Zbog multietničnosti, zbog imidža koji Tuzla ima, zbog napretka koji je ostvaren i zbog vas. Jako bitno je da Tuzla pokaže snagu kontinuiteta, da mi predložimo nekoga ko je pošten, obrazovan i efikasan. Takav je Zija Dugavić. I da se sačuva ono što smo mi spasili i sačuvali, govorimo o javnoj imovini koju smo još i uvećali, da se sačuvaju stabilnost tih javnih preduzeća i ustanova, ima i 21, da se sačuvaju i nastave pravci razvoja i da stvaraju nove vrijednosti. Šta ćete raditi u državnom parlamentu? Mislim, otprilike taj posao bude kada je sjednica pa dođu. Ima neki koji pređu u Sarajevo da žive, a i... Pa i ne rade, mislim, nije biti, kako rekao, narodni poslanik u državnom parlamentu posao da se samo ide na sjednicu. Ima tu posla svaki dan za onoga ko hoće i zna da radi. E sad, u praktičnom smislu, znači to da ćete živjeti ovdje ili u Tuzli? I ovdje i u Tuzli. Radit ću ono što mi određuje moj karakter. Ja kad sam bio referent imovinsko-pravni, oborio sam rekord u broju riješenih imovinskih predmeta svih vremena, do danas nije oboren taj rekord. Radio sam tako i u imovinskoj službi, u geodetskoj službi, radio sam tako kao pomoćnik pravobranioca, kao sekretar, kao gradonačelnik i želim raditi maksimalno dobro i zapaženo dobro u državnom parlamentu. Smatram da neke dobre prakse iz Tuzle treba proširiti i taj tuzlanski primjer proširiti na Bosnu i Hercegovinu. I mnoge stvari u Tuzli sam uradio u koje niko nije vjerovao da ću uraditi. Sad dolazim u jedan drugi tim ljudi i vjerovatno ću predlagati neke stvari koje se na prvi pogled čine nevjerovatnim, ali ja od tih pravaca odstupiti neću i želim ostaviti trag. Želim ostaviti trag, ne prošetati se kroz državni parlament, nego ostvariti neke ciljeve ovdje biti u parlamentu, pošteno uraditi svoj posao, ojačati, raditi i u SDP-u. Iako budemo još imali vladu federalnu, pa možda čak i državnu, onda raditi na bitnim projektima za sve građane BiH, a posebno za građane moje izborne jedinice. To je bitno, zato što ljudi biraju ljude iz svojih sredina i tako je to i koncept. Inače, izbora i demokratije je da neko iz
regije, iz velikog grada, bude biran da bi u državnom parlamentu zastupao interese te regije. Tako je, tako je. E sada, u ovoj emisiji barem hiljade puta je pomenuto, zato što to ne treba ti neka pamet da skontaš do vraga, mislim, zašto to nikada nije napravljeno, od rata pa na ovamo, da je jedan od državnih prioriteta, a pomaže Tuzli, regiji, čitavom kantonu i sve, taj autoput, barem Tuzla, Sarajevo i gdje je prema sjeveru, vi o tome možete da govorite, pretpostavljam da imate ideju gdje bi trebalo taj autoput da ide. To je prosto nevjerovatno da nikada to niko nije napravio, kao što niko nije napravio Krajina, dakle zapad, istok, dakle Bihać, Sarajevo i prema istoku. To je najgori za vas koji ne znate, ja gledate u regionu, najgori, to je put smrti Sarajevo, Tuzla, to je nešto najnevjerovatnije što je, ne znam i tada kad ga je neko pravio, zašto ga je neko napravio? Hoćete li napraviti taj autoput? Pa to mi je osnovno, jedan od osnovnih ciljeva, to zalaganje. Dakle, Bosna i Hercegovina se integriše integracijom njenih gradova, približavanjem dobrim cestama, dobrim komunikacijama. Dakle, Sjeverična Bosna je najveći ekonomski i demografski potencijal Bosne i Hercegovine. I može povući snažno Bosnu i Hercegovinu naprijed, ali mora da bude bliže glavnome gradu. Dakle, govorim o tom famoznom koridoru, koridor, odnosno Ipsilon krak. To vam je Brčko, Jorašije, Tuzla i Žepče i Zenica. A Zenica je svakako jedna za Sarajevo. Dakle, idemo prema sjeveru Sarajevo, Zenica, onda ide tamo na Žepče, je li tako? Da. To sad ljudi ne mogu da skontaju gdje, pošto nema tih puteva. Pa na Žepče, Tuzla i jedna na sjever na Brčko. Brčko i Jorašije. I Brčko i Jorašije. I gore je taj Ipsilon. Gore se odvaja. Gdje je Ipsilon? Ne, Ipsilon čini ta linija Brčko, Tuzla, Žepče i Zenica. Aha, tu je. I važna je pruga Sarajevo, Vareš, Banovići, Tuzla, Brčko, negdje gradnja, negdje modernizacija samo. Zašto preko Vareš? Za integraciju Bosne i Hercegovine. Pa zato što prolazi pored Vareša, ne može drugačije. I postojeća ide tako. Njena modernizacija, ali pravljenje vijadukta i tunela. Dakle, to je najvažniji faktor razvoja i to integriše Bosnu i Hercegovinu. Kada to bude pola sata od Tuzle do Brčkog, do granice, do rijeke Save, manje od pola sata od Tuzle do Žepča ili pola sata od Tuzle do Zenice, a od Sarajeva do Zenice je nešto oko pola sata, onda je to i do Sarajeva sat vremena. I kada Talgovod bude išao od Tuzle do Sarajeva sat vremena, onda ćemo imati moć, sinergije. Ja, ali kako je moguće da zastupnik u državnom parlamentu to napravi? Kako? Čime? Akcijom, lobiranjem, pričom? Kako se može to isforsirati? Ja sam to forsirao 2001. godine kao načelnik, zatim kao gradonačelnik Tuzle. Mnogo će mi biti lakše, pa neke su stvari urađene već, i mnogo će mi biti lakše s ove pozicije, pogotovo što želim biti u komisiji za saobraćaj i komunikacije. Samo zbog ovih koridora, jer postoje koridori... To je parlamentarna komisija. Postoji parlamentarna, jer postoje koridori koji neke želje da se izmijene ti koridori, njihovi pravci. Da, da. Dođe se blizu. Ja znam kako se projekti realiziraju. Ja znam zašto se čekalo u Tuzli 70 godina da se ukinu redukcije vode. Taman se dogovori pravac i onda neko kaže ima bolje. To je bio jedini razlog 70 godina odlaganja ukidanja redukcija vode. Nova ideja. Novi... Dok nisam ja došao i rekao timu, mi ne odustajemo. Nema novo, nema bolje, nema ništa. Guramo naprijed. Ko sa strane upadne, mi ćemo ga odgurnuti. Udaramo u isto mjesto dok ne pukne i pritome se ništa ne shiramo. Dakle, hoću da utičem na te koridore. Hoću da oni budu postavljeni pravedno, da obuhvate što više stanovnika. I da se vratimo na tu prvobitnu priču koja je poslije poremećena skretanjem toga. Nije bilo skretanja od Tuzle do Brčkog i Orašija, ali je bilo ovamo različitih skretanja ovog drugog kraka koji je prvobitno zamišljen da ide na Žepče i Zenicu. A šta je sa spajanjem Tuzle tamo prema sjeveroistoku, dakle prema Beogradu? Ima tu neki planova, je to ili to kada dođe na... Pa to vam je cesta Sarajevo-Beograd. Da. I ona ide Beograd, Bijeljina, Jeste. Prčko, Tuzla. A to je to?
To je to. A mi idemo na Brčko. A onda se iz Bijeljine spaja Bijeljina Brčko. Da, da, da. To sam ja kad sam bio dječak, moj otac je pravio tu dionicu, tamo sam živio. Bijeljina Brčko. Pa mi smo to kad je prvobitno bila priča. I prema Ugljeviku. Kad se pojavila priča te ceste Sarajevo-Beograd, pa će ići preko Višegrada. Ja sam kontaktirao pokojnog Miću Mičića, bio je gradonačelnik Bijeljine, i rekao sam da moramo nešto poduzeti. Da ta cesta mora da ide na Bijeljinu, Brčko, i onda smo napravili dogovor. Bijeljina, Brčko, Orašje, Žepče, Tuzla. Napravili smo preskonferenciju kad je gospodin Erdogan bio u Beogradu kod Vučića, pa će onda otići u Sandžak sutradan. Mi smo isti dan napravili preskonferenciju i kazali da ide pored Višegrada samo kroz jedan entitet. Da s ove strane ima 2,5 puta više Srba nego oko Višegrada. S druge strane, da ima najviše Hrvata osim u Hercegovini. I s treće strane, da ima više Bošnjaka nego bilo gdje. I da su tu jedan distrikt i oba entiteta. I tri narode. I građani. I sve je tu. I da je tu milion ljudi Sjeverne Bosne. To sam ja pitao Vučića i on kaže da on ima problem zato što on to brzo radi, ali kaže da iz Bosne nema inicijative, nema plana. Mi smo dogovorili, a bilo je prvobitno već otišlo skoro da ide preko Višegrada. Napravili smo preskonferenciju u Bijeljini i svi ti gradonačelnici koje sam nabrojao, onda smo napravili preskonferenciju ovdje u Sarajevu, bili u federalnoj vladi i tu napravili preskonferenciju da to je taj koridor. I promijenilo se. Dakle, već sutradan je predsjednik Turske rekao da treba koridor i preko Tuzle. Nema inicijative, evo, mi smo imali, nema plana, nema ideje. Sad zamislite kad mi nenadležni za autoceste, 4-5 načelnika, gradonačelnika, nenadležni, možemo to prouzrokovati. Šta se sve ne može prouzrokovati ako si u državnoj komisiji koja se time bavi, pri državnom parlamentu? Zato vas to i pitam, jer ljudi podcenjuju mjesto, funkciju državnog zastupnika, to je velika čast, pa to narod bira i očekuje narod da mu se nešto i vrati. Normalno, svako da svoju korist. Umjesto toga parlament se bavi politikom, sporazumima i ostalim političkim, pa slobodno mogu reći glupostima. Pričat ćemo još kasnije, znam za još neke strategije, to je racionalizacija federacije. Ali imamo malo politička pitanja. U SDP-u ste, dolazite u Sarajevo, živit ćete tu, državni zastupnik i tako. Dogodine je kongres SDP-a. Već godinama, čak mogu reći decenijama, se govori da bi predsjednik SDP-a mogao da bude, trebalo da bude Jasmin Imamović. Razmišljate li o tome? Ja o tome nisam razmišljao, o svemu razmišljam korak po korak. Oblizuje ovaj korak. Dakle, sad nam je najvažnije formiranje vlasti. I sad je najvažnija podrška Nermenu Nikšiću, predsjedniku SDP-a, u vođenju ovih pregovora, kako da izvršimo obećanje prema našim biračima i postanemo vlast u federaciji, a možda i u državi. Vjerujete li, gospodine Imamoviću, da će osmorka formirati se HDZ-om federalnu vlast, a može i državnu? Pa ja vjerujem da je moguće formirati vlast. Sa HDZ-om će kogod bude formirao mora s HDZ-om, jer je HDZ nezaobilazan. Ja vjerujem, evo recimo, SDA je pokazao u više navrata, dakle, koliko može i dokle može da dobaci i da treba da dobije priliku, da dobije alternativa, da dobije priliku. Nova energija. A nova energija prvi puta se pojavila sada. Pazite, prvi put se pojavila velika grupa stranaka koja je u stanju da se okupi oko zajedničkog cilja. Koja je u stanju da, koja je pronašla metodu harmonizacije odnosa među razlikama. I imamo dokaz za to pobjeda Denisa Bečirovića za člana predsjedništva iz reda Bošnjaka. Dakle, da niko u čitavoj kampanji nije proklizio, napravio niti jednu grešku ili niti jedan sebični potez samo prema svojoj stranci, jer sve te stranke su istovremeno u borbi da Denis pobjedi imali normalno kampanju, svaka stranka voli glasove da dobije ona, a ne neka druga i tako dalje. I da nije došlo ni do jednog
konflikta međusobnog. Ja, među predsjednicima, među predsjednicima govorim tačno, tih stranaka. Ali sada je nova situacija i da. Ja vas prvenstveno pitam ovo. To sam pitao i Konakovića prošle sedmice. Ovdje je otkrio ekskluzivno da je to sa HDZ-om dogovoreno i da se radi na izradi programa. A onda ga ja pitam da li vjeruje Čoviću, to jest da li Čović možda radi na izradi programa ili programa, a možda radi Čović i na izradi osmorke. Možda u zadnji čas kaže šahmat, žao mi je u Domu naroda, većinom su SDA Bošnjaci i idem s njima u vlasti. Moguće to. To pitam tim prije jer je Konaković jutros bio sa Čovićem na sastanku u Mostaru i još je dao optimističniju izjavu. Pa znate šta, mislim, sve je moguće. Ja ne mogu sada da pretpostavljam šta bi bilo kad bi bilo. Oprez je majka mudrosti. Ja ću imati više informacija u srijedu. Ćemo imati sjednicu predsjedništva SDP-a BiH, gdje će predsjednik Nikšić da nas informiše. On ima, dakle, naše puno povjerenje i on ima ovlaštenje kao predsjednik stranke da vrši pregovore i mi stojimo iza njega. Kako on to ispregovara i kako zajedno ispregovaraju, oni će nas izvijestiti i onda ćemo donositi odluke na organima, na predsjedništvu i na glavnom odboru, definitivne odluke, ali kad budemo imali dovoljno činjenica, dovoljno fakata, da bismo mogli donositi odluke. Tako da je to teško pretpostaviti šta će biti, ali ja smatram da treba Bosni i Hercegovini jedna nova energija, da nam treba jedan nagli zaokret, sve da trebamo ići korak po korak. Sve to zasnovano samo na mogu tako da kažem, na volji, na želji, na pragmatizmu jednog čovjeka, to je Dragana Čović. Pa vidjet ćemo. Optimističan je Konaković, optimističan je Nikšić, optimističan je Forto. Vidjet ćemo na šta će to izaći. Jeste li vi zato, ako Konaković kaže da jeste, da nema problema, iako i on ima ambicije ili se ponudio, a da je to težak posao da bude premijer federacije, pa kaže, ok, neka bude Nikšić. Efendić kaže, koji također misli da bi trebalo da bude i on premijer federacije, neka to bude Nikšić. Jeste li vi da Nikšić bude premijer? Ako se uspostavi vlast sa HDZ-om? Pa normalno je da je u toj konkurenciji imena sve ove ljude poštujem, i Efendića, i Konakovića, i Fortu. Normalno je da sam ja za Nikšića. Ali mislim da neće biti problem. Nama je važan tu konsenzus i važan ta harmonija među nama iz različitih partija. Ja sam normalno subjektivan kad je u pitanju Nermin Nikšić, predsjednik SDP-a. I imao sam jako dobra iskustva s njim kada je bio premijer vlade federacije. Operativac. I Tuzla je imala dobra iskustva. I donio neke odluke kojima je zadužio Tuzlu. Ja to ne mogu nikada da mu zaboravim. Niti mogu građani Tuzle to da mu zaboravim. Ne znam da bih to rekao, svašta se dešava u SDP-u, možda to, ne znam, demokratija u stranci, takva stranka, ali sada se vodi glavna bitka za 4. Srbina u Domu naroda države i sada tu pokret za državu gdje je SDP u drugom entitetu ima značajnu ulogu, ali aktivniji je jedan član, potpredsjednik SDP-a Mijatović, nego čitav SDP koji uglavnom šuti oko toga. I on je tu i napada, i brani, i za sebe nešto traži, to je sasvim razumljivo. Ali tu postoji varijanta za ljudi koji ne znaju da pokret za državu gdje su i SDA, i SDP i sve stranke, IDF i sve, IDF, da glasa sa opozicijom iz entiteta i da zajedno u tim glasovima izaberu ne Dodikovog Srbina, nego Srbina iz opozicije. Ako bi se izabrao 4. Srbin, koji nedostaje Dodiku u Domu naroda, onda se ključevi države daju Dodiku u ruke. Jer to Vojn radi po uputama stranke, da li uopšte znate, ili sam? Ne radi on sam. Ja lično nisam u tom timu, u uskom kolegiju za pregovore. Držim se statuta, držim se moje nadležnosti. U politici sam ja demokrata. Zašto? Pa ja sam u politici demokrata, a u pravu sam konzervativac. Dakle, držim se pravila. Predsjednik kantonalnog odbora treba da odgovara
pregovara oko vlasti na kantonu. Predsjednik SDP-a treba da dogovara na nivou BiH i da odredi taj tim. I mi ćemo u srijedu biti informirani oko toga detaljno, a sigurno je oko toga informirani predsjednik SDP-a Nermin Nikšić. Dakle, ne može niko to... Uglavnom, jasno je da ne treba dati toliku mogućnost, toliku vlast Dodiku, da ima četiri ruke, ali treba tu tražiti interes ovoga bloka, bosanskog, bosansko-hercegovačkog bloka, a unutar tog bloka ja bih najviše volio da bude neko iz SDP-a. Pa neka PDP u SDS-u jedan, a neka ovom je cijelom je bloku jedan. To je želja, jeste? To je želja. Ali, recimo, kada se krene u formiranje oni... bilo čega, kantonalne skupštine, federalni, šta je, dom naroda, državnog doma naroda, onda dođe tu na terenu odmah do kupovine, do prevare, do prelaska, do preletača, do papaka i tako dalje. Kako se moglo desiti da osmorka ili opozicija izgubi Tuzlanski kanton? Pa ne može niko da nije nikako mogao da pretpostavi da će dva poslanika iz PDA otići iz tog bloka osmorka. Da, nije politika i pretpostavka i čitanje, spisak. To je politika, su i ljudi i ostalo. Dakle, to niko nije mogao da pretpostavi. Sada je to svakome jasno da su ljudi to učinili, ali to niko nije mogao prije da pretpostavi. E, to može da se desi i na državnom nivou i na federalnom. Ja to uporno na tom insistiram. Pa to je ono čega se mi najviše bojimo. To je ono čega se najviše bojimo. Ali to nikad ne možeš, čovjek ne može da predvidi. Denis Bećirović već počeo da radi kao predsjednik države. Danas je bio u Srebrenici, formira svoj tim i čuju se sada neka imena. Zna se da će dr. Arifović biti savjetnik, još neka imena se tu znaju, formira svoj tim. Međutim, čuje se da će, ili kao bošnjački član predsjedništva, ima i pravo, kao i ostala dvojica, da predlaže i ambasadore vani. I među tih imena kojima se barata u medijima u javnosti je ime profesora Zlatka Lagumđije. Mislite da bi on trebao da bude ambasador negdje? Pa ja ne verujem. Ja ne verujem. Ja mislim da se radi u špekulacijama. Denis je vrlo precizan, vrlo temeljit, analitičan. Vidjeli ste biografije ljudi koji će mu biti savjetnici. Sve su to briljantne biografije. On je o tome sve ovo vrijeme čekajući da da svečanu izjavu i da postane članom predsjedništva pripremio. On ima gotovo pripremljen program, non stop radi. Mislim da ambasadori z glave uopšte nisu još došli mu na red. Da će tek sad kad ima ovaj kabinet oformljen i ostalo, tek onda početi o tome razmišljati. Mislite da su to špekulacije? Ja mislim da su to špekulacije, da on nije razgovarao niti o jednom ambasadorskom mjestu, imenu. Ni o jednom o imenu. I ja stvarno mislim da su to špekulacije. Ali ubrzo ću ja vidjeti Denisa, pa će mi on to kazati. Da ste vi u predsjedništvu pistoli, da li biste bivšeg predsjednika SDP-a poslali u ambasadu? Pa da sam ja član predsjedništva, ja ne bih bivšeg predsjednika SDP-a imenovao ambasadora. Ivo Komšić, vaš partijski kolega, nekada član predsjedništva, sinoć kaže ovdje da je branio je Šmita, branio je izborni zakon, objašnjavajući da to nije baš tako toliko hrvatski izborni zakon koliko svi misle osim njega. Ona kaže tako, brani Šmita. Šta vi mislite o tom izbornom zakonu i o Šmitu? Pa vidite, ja smatram da je da smo mi u Bosni i Hercegovini u takvoj situaciji, a da je politika takva, da treba smanjiti na minimum broj protivnika, a povećavati broj onih koji nisu protivnici i onih koji su saveznici. Mislim da treba da budemo veoma pažljivi u odnosima prema Americi, Sjedinjenim Američkim Državama, Ujedinjenom Kraljevstvu, prema Njemačkoj, jer su oni neophodno potrebni Bosni i Hercegovini i jer su u jednom nizu, u dugom kontinuitetu, pokazali prijateljstvo prema Bosni i Hercegovini. I da tu trebamo biti jako oprezni
S druge strane, da trebamo malo raditi. Da trebamo raditi i da ne trebamo čekati da se pojavi neko rješenje, pa se nama sviđa i ne sviđa. Da neko zida, a mi držimo visak. Nego da mi u inicijativi moramo, u prijedlozima, inicijativama biti brži. Da ljudi vide da mi imamo i nudimo rješenja. Pa da onda stanu iza nas i zajedno s nama guraju ta rješenja. Nikako se vaditi kada stvar prođe, kada je gotovo, kada je kasno, i onda svaljivati na nekoga drugog, pogotovo ne smijemo biti grubi i zapasti u ksenofobiju. Ko su nam to prijatelji? Pa ne možemo biti bez prijatelja. Mi kad budemo imali dovoljan broj prijatelja, onda ćemo biti dovoljno jaki. Ali prijateljima treba da se svide naši prijedlozi. No, govorite o onome o čemu svi govore, pa i profesor Komšić sinoć, a to je da je neko Bošnjake zavadio sa Zapadom i zavadio. Pa ja ne znam šta je to. Dakle, vi znate, danas je dosta Amerika zadužila i Njemačka. I, pa vidite sad kad je bilo ovo, ova eskalacija prije nego što je počela agresija na Ukrajinu. Pa svi su se uzdali u zaštitu od Amerike i zahvalni Ujedinjenom kraljevstvu, zahvalni Euforu, zahvalni NATO-u koji neće dati da tu bude i agresija na BiH. I onda sad odjednom pretjerano oštre kritike prema Zapadu. Nama je do sada, da vidimo, institucija visokog predstavnika zaista dosta valjala od kad je uspostavljena na ovamo. Treba stvari pažljivo analizirati i ne treba ići kampanjski. Dakle, treba vidjeti koje su to dobre stvari. I onda u ocjeni rada ne smije ta ocjena da bude takva da njome budu zadovoljni, recimo, zadovoljan ruski ambasador ili bude zadovoljan Putin. Ako se Putin raduje onom Alkalajevom govoru u UN-u, onda moramo da se zamislimo. Ako se raduje i Dodik, moramo malo da se zamislimo. Dakle, treba biti pažljiv. Svakome treba kazati, nema nedodirljivih, jel? Šta je krivo, ali treba prije toga kazati šta je pravo, zašto je to dobro, a onda izraziti rezervu zašto bi to moglo biti loše. Moramo imati inicijative. Problem treba pretvarati u korist. Dakle, nešto što se učini da je problem. Ušlo se u proces ustavnih promjena. Pa daj da u tom procesu ustavnih promjena budemo najpametniji, najmudriji i da imamo najbolju moguću taktiku. Ali da bismo takvi bili, moramo raditi... Učesnici pregovora u Neumu i u Sarajevu odjednom postaju posmatrači donošenja tih nametnika. Moramo raditi 24 sata. Meni dođe kolega sa dobrom idejom. Ja kažem, dobro, saradnik. Dobro, kolega, odlično. Tako ja zovem kolegica, kolega saradnike. Dobro, u redu. Nabacite mi to. Nabacite mi to na papir. I stavi mi A, B i C varijantu. Nemoj da ja radim posao. Ti ispališ ideju i ja moram da je prebacim na papir. Dakle, dođi mi sa A, B i C varijantom i ubijedi me da je to dobro i gurat ćemo to. I sačuvat ću tvoje autorstvo. Reću, to si ti prvi sjetio. Ali ne da mi dođeš s idejom pa da ja budem... Ti su blago rečeno navalentni. Mi hoćemo, imam ideju za tvoju emisiju. Mi kao da smo šefovi. Mi kao da smo šefovi. Šta znači? Moramo imati inicijativu. To govorim, moramo imati inicijativu. Pa tu slaže se ovo pitanje. Taj projekat, ideja, da državni zastupnik novi u državnom parlamentu kaže radit ću na racionalizaciji federacije. Da. Šta znači? Pa to je dio, federacija je dio ustavnog sistema Bosne i Hercegovine. Ustav federacije je nastao 1994. godine i zamišljen je bio kao temelj budućem ustavnom uređenju BiH. Ali onda se stvari, okolnosti su se promijenile i gotovo. Sad imamo pogrešan temelj. Treba raditi na tom temelju. Treba izvršiti racionalizaciju federacije. To je, po mom mišljenju, neophodno prvi korak ka ukupnoj racionalizaciji BiH. Ne odmah pričati o Daytonu, nego prvi korak je bio federacija. Dakle, u pravu vam je bitna hronologija. Prvo je bila 94. pa 95. Pa da vidimo šta se tu može promijeniti. Taj prijedlog mora biti da niko se ne osjeti ugroženim za slučaj realizacije tog prijedloga. Primjer vam je zdravstvo.
imamo 11 zavoda zdravstvenog osiguranja. Kada bismo imali 3,5 milijarde, frapantan podatak, samo u federaciji godišnje za zdravstvo. Ali ako bi... Nemamo bolnice da valja. Ali ako bi bilo umjesto 11 jedan zavod, s tim da ima predstavnike iz svakoga od 10 kantona, da bi bila tu regionalna, dakle, ravnopravnost i naravno nacionalna ravnopravnost, mogli bismo ostvariti ogromne uštede, imati bolje plate u zdravstvu, bolju uslugu u zdravstvu, bolju opremu u zdravstvu i mnogo jeftinije lijekove, ne bi ljudi odlazili u Srbiju da kupe lijekove. To je malo koncentracija novca, je tako, u jedan fond. A znate šta je tu glavno? Prvo, javna nabavka, pa ćete imati jeftinije lijekove kad se jednog mjesta... Znam to sve, ali hoće li politika dozvoliti tu racionalizaciju? Time bi se za 10... Da 3 hercegovačka kantona kažu, ok, neka sav novac bude u Sarajevu. Time bi se za 10 puta smanjila mogućnost korupcije. I tu će biti taj problem. Ja ne vidim tu da će neko ove ili one nacije, ovog ili onog kantona, biti protiv iz političkih razloga. Ali treba da pare budu na jednom mjestu i da svi mi, a i nadležni organi, pratimo kako te pare ulaze i kako izlaze. Uzimate im šansu da ukradu. A da se ravnopravno postavi, da ravnopravno se odlučuje i nacionalno, bez obzira na to koje si nacije i bez obzira na to u kojem dijelu federacije živiš. I to se da podesiti da svi budu zadovoljni. To je moguće. Dakle, na kraju, to je jedan od fondova, da umjesto 35 van budžetskih fondova imamo 5. To je ogromna racionalizacija. 35 van budžetskih. Sad imamo 35, pa sve je puta 11. Samo što je pio jedan. Dakle, kada umjesto 35 imamo 5, napravili bi ogromnu racionalizaciju. To je samo jedan od segmenata moguće racionalizacije federacije. I meni treba vremena ovdje i mogućnosti, samo da ja to ljudima objasnim, jer tu sam vrlo uporan. To je nešto na čemu ja radim 15 godina sa mojim timom saradnika. Prepoznajem po energiji da ste u tome... To ja jedva čekam da odmah to krene, ta priča. Poštovani gledalci, gradonačelnik, državni zastupnik Imamović je književnik. Morate čitati njegov roman o Kralju Tvrtku, to je nešto fenomenalno, jedan sjajan. Historijski romani su vrlo zanimljivi, treba uklopiti fikciju, neke pretpostavke kako je kralj živio sa tačnim historijskim podacima. Fenomenalna knjiga, strašna, mislim i ostale su ove. Kulturna strategija, jel tako, je jedan od tih, ali nećemo toliko o tome, nego ću o ovome. Ovo je bosansko-turski rječnik. Pisao ga je... Muhamed Hevaj Uskupi. Muhamed Hevaj Uskupi, na turskom Uskupi, ili na našem... Uskoplje imate, turska je riječ, zanimljivo, hrvatska općina na turskom riječi, a to je Skoplje u stvari, Uskup. S koje godine je ovaj rječnik? 1631. Iz 1631. Koliko je stariji od Vukovog rječnika? 187 godina. I onda to tako ljudi ne znaju da imamo bosansko-turski rječnik i da je naš jezik bio bosanski i pod Turcima, je li tako? Da. I bio je jedan od diplomatskih jezika u osmansko doba. Na dvoru. Da. Na dvoru i oficijalno je. I imate u osmansko doba Stjepana Matijevića kad piše Nauk hrstijanski na korici knjige kaže prevedeno sa dijačkog na čisti bosanski jezik. Ali zanimljivo u ovom rječniku, poštovani gledaoci, koji je 1631. godine, kako smo mi tada izgovarali neke riječi, recimo snijeg je bio snig, da nije samo bitno šta je na turskom, na turskom znači kar, inače, ali snig, ne mogu to reći, mislim, onaj. Uvijek sam mislio da je, možda i jeste, ne znam ja kako se to desilo, ali nisam znao da je ferc turska riječ. Kada se kod nas kaže fercera, je li tako? Da, da. Onda to suštinski radi, znači da radi nešto dobro, je li tako? Fercera. Radi nešto, je li? To tako mi shvatamo, Bosanci ovdje i Hercegovci, jer koristimo često tu riječ fercera. Ja, ali na turskom je, i to piše doslovce ovdje, nevjerovatno. Ona ženska stvar, prosto nevjerovatno. Ima nevjerovatnih riječi ima ovdje u ovome. Recimo, kako su pisali 1631. godine 70. Pisali su 70. Pa sam našao 500, beš ju zavljati inače, 500, ali da se 50 pisalo 5 DSED. Nevjerovatno.
pijan je uvijek bio pijan, piše. Kako to da... Gdje smo se mi izgubili? Ja pitam sada književnika, čovjeka koji zna stari riječima, koji zna s rečenicom. Gdje smo se mi izgubili u tom? Kad smo zaboravili da smo ovo imali? Ime jezika je duboko političko pitanje. Dakle, mi smo imali bosansko pismo, bosanski jezik, povelja Kulnabana u srednjem vijeku. Imali smo u osmansko doba, imali u Austro-Ugarsko, zvalo se zemaljski bosanski jezik. Imate iz 1870. godine riječnik bosanskog jezika za škole, za srednje škole i tako dalje, Austro-Ugarsko objavila. Do 1907. godine. Tad je jednostavno su napala dva veliko državna susjedna koncepta. Jedan kreiran od Garašanina, jedan od Ante Starčevića. I onda je 1907. godine došlo do dila u zemaljskom parlamentu. Znam o čemu ću to, ali dajte, ovo je pažnja, kako se bosanski koji je bio službeni jezik i austro-ugarske, imamo gramatiku na bosanskom jeziku. I zemaljski bosanski jezik i tako dalje. I dolazimo do 1907. godine. I to ćete vidjeti u knjizi Miše Ješića, sjajnog mladog čovjeka. Svi znaju njegovog oca Šimu Ješića, pjesnika i tako dalje. Sa faksimilima, sa svim dokazima, čovjek je na to magistrirao. Dakle, Begovatu je tada odgovaralo da ne izgube veleposjednički status, jer došla nova vlast, napušta se feudalni odnosi i onda su napravili dil. Da oni zadrže veleposjednički status, a da se odreknu imena bosanski jezik. I onda slijedi da se jezik bosanski ukida. Donose dekret da se izbacuje iz upotrebe bosanski jezik kao službeni jezik, a da će se jezik u budući zvati srpsko-hrvatski jezik. I to je 1907. godina, oktobar mjesec. I smrdili nešto na Dayton i na privatne interese i na odricanje? Pa smrdi na korupciju, smrdi na isisanje ličnog interesa. Vidite vi kolije su patnje nastale poslije. Borba je bila za bosanski jezik, tek 1994. godine je vraćeno ime bosanskog jezika. Ali i sada je taj jezik napadan od onih koji napadaju Bosnu i Hercegovinu. Znači, makne ti jezik, pa ti onda makne zemlju. Ali šta mi radimo, pazite, imamo od polovice 19. vijeka strategiju, od polovice 19. stoljeća, dakle, postoje neke velike državne strategije koje, recimo, sada ne tretiraju, ja vjerujem, je li aktuelna vlada Hrvatske, aktuelna vlada Srbije, ali se pojavi u kritičnim istorijskim momentima kada se te strategije izbace na sto. Negiranje jezika, negiranje države. Odbrambene strategije zajedničkih vrijednosti bosansko-hercegovačkih još nema napisane. Hoću da podcrtam da, dakle, mi smo napravili kuću bosanskog jezika prije mjesec dana. Jeste. Dakle, bosanski jezik nije ni srpski, ni hrvatski, ni bošnjački, nego bosanski, nego bosansko-hercegovački. I zato smo napravili tu kuću. Gospodine Mamiću, hvala vam. Ovo je malo intervju i protokolaran je. Ipak, čovjek koji je 22 godine vodio jedan grad, neko je zadovoljan, neko nije zadovoljan, a možete u jednom minuti samo pobrojati čime ste najzadovoljniji da ste uspjeli da uradite za ove 22 godine u Tuzli. Pa mnogo je Tuzla ljepša i u njoj je život neuporedivo kvalitetniji nego prije 22 godine. Dobro. I to jesu slana jezera sigurno napravila totalni preokret, sad smo turistička atrakcija. Jesu za sva vremena ukinute redukcije vode, jesu nemogući rezultati, pa mi imamo sada 2 miliona kvadrata na daljinskom grijanju, postignuti u daljinskom grijanju. 2 miliona kvadrata prostora? Što stambenog, što poslovnog, da. I tu su fenomenalni rezultati. Napravljeno je mnogo trgova i parkova. Uvijek smo u ekspanziji gradnje. Meni je najvažnije da smo moj tim i ja uspjeli poništiti privatizaciju javnih preduzeća. 12 godina sam se sudio, 3 mandata. Mi je trebalo samo za to. 3 mandata na sudu, da se poništi privatizacija. Da, ne samo na sudu, bio je to upravni postupak, pa sudski, upravnom sporu. I uspjeli smo u tome. I onda smo ojačali ta preduzeća i osnovali nova preduzeća, uvećali javnu imovinu, imovinu svih građana. I to je važno da se sačuva. Ja bih volio iskoristiti ovaj intervju da se zahvalim građanima Tuzle, što su me
više puta ukazali čas na izborima da budem gradonačelnik Tuzle. I to duže od bilo koga u istoriji Tuzle. I ja sam njihov dužnik i kako sam zastupao Tuzlu kao gradonačelnik, tako ću je zastupati gdje god bio, šta god radio. Osjećam tu zahvalnost. Moram se zahvaliti moje porodici. Zaista, dakle, moja supruga, kćerke, majka i sestra, dosta su trpjeli moju apsolutno potpunu predanost gradonačelničkom poslu. Dakle, snazi njihove tolerancije. Građani Tuzle, moja porodica i timovi mojih saradnika. Ništa ja ne bih mogao ni bez podrške građana Tuzle, porodice, niti bez zajedničkog rada sa mojim saradnicima. Dakle, vijećnicima koji su prihvatali moje prijedloge, jer su neki bili, ja kad sam predložio da se pravi Slano jezero, pa to skoro niko normalno nije mogao vjerovati. Ali su eto rekli, kad Jasmin to gura, mi ćemo glasati pa šta bude. Hvala, gospodin Zinović. Hvala. 87. godina, sad se nešto sjećam, poštovani gledalci, omladinski program Radio Sarajeva, kiša je kao danas, mada je bilo ljeto, nema tema, baš u komunizmu nije bilo ljeti tema. Jedna od tema o kojoj se nije smjelo pričati bilo je da Tuzla tone, propada. Znači, ispod nje su rudnici soli, to se izvlačilo s vodom. Od 2007. ne tone. I onda 87. godine, to je kao ovo zabranjeno, da ste pričao o tome, malo cenzure, malo pritiska i ne znam kako da to uradim, a da nešto progovorim. A omladinski je program i kažem, sad jedna pjesma je za jedan grad i ta pjesma inače počne tako od crvene jabuke. Zvone, zvone i grad tone u noć i mi s njim. To mi je bila druga suspenzija u životu. Isto se kada se suspendovan, ali ne tone više. Ne tone, zaustavljeno je tone 2007. godine, to je veliko. Hvala, gospodine Malović.